Nadomak Novog Sada posjetili smo ekipu koja stoji iza H2E tehnologije. Reč je o patentiranom načinu proizvodnje vodonika i kiseonika koji se koristi za dekarbonizaciju motora vozila. H2E pristup omogućuje da se izvuče maksimum iz procesa dekarbonizacije. Ovo je dokazana, bezbedna i efikasna tehnologija, što potvrđuju sertifikati Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu i drugih relevantnih institucija. Kao što održavate motor vozila zamenom ulja i filtera, čistite usisnu granu, dopunjavate klima uređaj, tako je neophodno održavati kompresioni prostor i izduvni sistem motora vozila. Održavanjem cilindara i izduvnog sistema olakšava se izmena radne materije, poboljšava protok smeše goriva vazduha kao i izduvnih gasova. Lakši protok smeše prepoznaje se kroz bolji odliv na gas, mirniji rad motora i manju količinu izduvnih gasova. Ljudi zaboravljaju da su usisni izduvni ventili otvoreni svega nekoliko milisekundi, tako da se svaka sitnica koja ometa njihov rad drastično oseti. Kako biste izbjegli probleme koji nastaju kao posljedice nepravilnog rada motora? Sve što je neophodno jeste malo destilane vode, utičnica od 230 V i H2E mašina. Pređimo na stvar. Sa H2E mašinom ste od prvog dana profesionalci, zato što su mašine u potpunosti automatizovane i pametne. Sve što treba da uradite jeste da upišete podatke o vozilu, a mašina će sama izabrati najbolji mogući tretman. H2E je domaća tehnologija, razvijana za zahtevno skandinavsko tržište gde prve proizvedene mašine daju odlične rezultate već 6 godina. Klijenti više desetina servisa u Srbiji, Hrvatskoj i Švedskoj svakodnevno koriste mašine ove kompanije. H2E tretman obezbeđuje bolje performanse, smanjenje potrošnje goriva i uspešno otklanja razne nepravilnosti u radu motora. Ovo je C54 model mašine za dekarbonizaciju, namenjen za dekarbonizaciju motora vozila do 6000 kubika, a ovo je C100 model namenjen za dekarbonizaciju motora vozila do 16000 kubika. Ovo je kontrolni panel koji je zasnovan na brzoj i intuitivnoj Android aplikaciji koja se povezuje s tabletom preko Bluetooth tehnologije. Mašina je zasnovana na patentiranom modularnom dizajnu elektrolizera kao generatora vodonika i kiseonika. Sadrži 54 redno vezane ćelije, vodeni filter i rezervoar elektrolita. Elektrolizer se napaja patentiranim H2E strujnim generatorom. Vodeni filter ili bubbler takođe služi da dočara postupak proizvodnje H2E gasa. Glavna funkcija osnovnog H2E C54 modela je u potpunosti automatizovan postupak H2E dekarbonizacije. Tačnije, automatska optimizacija intenziteta proizvodnje gasa i vremena trajanja postupka. C100 Pro mašina posjeduje svu funkcionalnost C54 Pro mašine, ali je namenjena za dekarbonizaciju motora do 16000 kubika, odnosno motori autobusa, kamiona, poljoprivrednih i građevinskih mašina. C100 Pro mašina posjeduje 100 redno vezanih ćelija, za razliku od C54 mašine koja posjeduje 54 redno vezane ćelije, što samim tim govori odakle stižu i imena ovih mašina. Tokom meseca marta kompanija H2E System organizuje besplatno testiranje H2E mašina. Testiranje je namenjeno vlasnicima servisa i voznih parkova da se na svojim vozilima u H2E servisu uvere u efikasnost samih mašina. Prijave se mogu izvršiti putem broja telefona na sajtu, a broj termina je ograničen.